Opera Lazarevo obretenije inače je deo triptiha Rasveto Kosovo, a bit će izvedena na platou crkve Lazarice u nedelju 27. juna od 21 sat. U operi Lazarevo obretenije učestvuju umetnički ansambl Ministarstva odbrane Republike Srbije Stanislav Binički, hor Istočnik iz Beograda i operski pevači Vuk Zekić, Mina Gligorić, Goran Krneta, Milutin Jocić, Mikša Jovanović, Mihajlo Otašević, Isidora Stevanović, Tamara Mitrović i Martin Tomić, a pod umetničkim rukovodstvom dirigenta Radeta Pejčića. Opera u tri čina Lazarevo obretenije kompozitora Miroljuba Aranđelovića Rasinskog urađena je po libretu Nebojše Lapčevića. Sama opera je nastala na osnovu ideje freske obretenje Lazareve glave koju je naslikao veliki srpski slikar Milić od Mačve i to povodom 6 vekova Kruševca. Evo, naša sreća je da povodom 6,5 vekova Kruševca možemo da multimedijalno predstavimo ovo delo, jer reći ću da je opera najuzvišenije umetničkog delo koje sublimira nekoliko umetnosti, počev od književnosti, scene, muzike, tako da će Kruševljani moći da uživaju, slobodno ću reći, u spektaklu, sa obzirom da je to prva kruševačka opera. Poetsko-muzički triptih Rasveto Kosovo nastavlja se u ponedeljak 28. juna u 12 sati, kada će u legatu Milića od Mačve biti otvorena izložba Miloša Šobajića. Zaista veliki dan za našu ustanovu Kulturni centar Kruševaca i grad, jer zaista imamo jedan kvalitetan i značajan događaj u galeriji koja nosi naziv Kosovo prvi prag Srbije. Šobajić je izlagao u našoj galeriji ranije i poklonio jednu sliku pod nazivom Veliki manevar, tako da ovoga puta ugostit ćemo njegovu suprugu Maju Izquierdo, koja će takođe biti prisutna na ovom događaju. Ova izložba je otvorena do 28. jula ove godine. Takođe, 28. juna od 21 sat na platou ispred kuće Simića premijerno će biti izvedena prvonapisana srpska opera Na uranku Stanislava Biničkog po libretu Branislava Nušića, a u produkciji Kulturnog centra Kruševac i Kruševačkog pozorišta. Ispod priče o ljubavnom trouglu leži i arheološko blago istorije našeg naroda. Ovom operom želimo da zapravo nastavimo tu dobru tradiciju koju ima kruševački kraj, jer je poznato da je veliki kompozitor Stanislav Binički rođen u Jasici i upravo ovim programom imamo jedan zalog za našu budućnost. Ugostit ćemo soliste iz Beograda, učešće će uzeti i hor muzičke škole Stevan Hristić, Pavle Panin, takođe će učešće uzeti solista Stefan Lukić. Zapravo, evo, još jednom operom daćemo, dakle, pun doprinos u realizaciji ovako značajnog datuma za prestoni grad cara Lazara. I ovaj projekat je podržan od strane Ministarstva kulture i informisanja sa 500.000 dinara. U slučaju kiše, program će se realizovati u Kruševačkom pozorištu. Režiju kruševačke premijere prve srpske opere Na uranku potpisuje prvak beogradske opere Dragoljub Bajić, dok u operi, pored ostalih, učestvuju Evgenija Jeremić, Marko Živković, Pavle Panin, Ljubica Vraneš, Marko Živić, Slađana Nestorović-Ristić i Stefan Lukić.